Protivnici Rusije su pretvorili Ukrajinu u laboratoriju za uništavanje istorijskog pamćenja, prevaspitali su čitavu generaciju, izjavio je ruski ambasador u Vašingtonu Anatolij Antonov na svečanom prijemu povodom Dana pobede. Zapad ulaže sve veće napore da izmjeni istoriju o događajima iz Drugog svjetskog rata, naveo je Antonov i objasnio. Zapadni pseudoistraživači stavljaju Sovjetski savez u isti koš sa Hitlerovom Nemačkom, izjednačavaju žrtve i dželate, uništavaju spomenike, rugaju se grobovima vojnika i oficira koji su dali živote u borbi za mirnu budućnost. Geopolitički protivnici Rusije su Ukrajinu iskoristili kao laboratoriju za uništavanje istorijskog pamćenja, naveo je Antonov. Dugi niz godina su prevaspitavali čitavo pokolenje, primoravali ih da se odreknu svojih korena i naših zajedničkih heroja zarad huškanja protiv Rusije. Naša dužnost je da ne dozvolimo da se ista greška ponovi, poručio je ruski ambasador. Istakao je da će Rusija nastojati da brani mir i bezbednost od izdanka fašizma koji se pojavio u Ukrajini i još nekim evropskim zemljama, kao i od bilo kakvih pokušaja da se opravdaju nacistički zločinci i njihovi saučesnici. Uveren sam da će ruska specijalna vojna operacija sve staviti na svoje mesto, poručio je ambasador.